Eselamu alejkum i dobro veče. U vijestima gledajte. Procjena stanja u malinarstvu na području općine Kakanj. Za zapošljavanje i samozapošljavanje branjelačke populacije u Zedo kantonu preko milion maraka. Nezavisna televizija IC Kakanj realizuje projekat čiji je cilj poboljšanje položaja osoba sa invaliditetom. Produžen rok za prijavu na konkurs za kantonalnu stipendiju. U organizaciji općine Kakanj i Saveza poljoprivrednih udruženja KAP Kakanj održan je sastanak proizvođača malina i otkupljivača tržišnih viškova. Namjera je bila analizom stanja u oblasti malinarstva zadnjih godina i zajedničkim aktivnostima pronaći mogućnosti za opstanak i povećanje proizvodnje malina. U okviru sastanka održana je stručna edukacija profesora Adnana Maličevića o mjerama koje treba poduzeti za uspješan malinjak. Intenzivan razvoj malinarstva na širem području Evrope uzrokovao je probleme na globalnom tržištu. Povećane količine malina dovele su do sniženja otkupnih cijena ovoga voća. Najveće štete zadnje dvije godine trpe proizvođači koji maline prodaju bez cijenja i gase malinjake, istaknuto je na sastanku. Općina Kakanj napravila je analizu razvoja i trenutnog stanja u malinarstvu na ovom području. Evidentno je da se u samo godinu dana površina pod zasadima maline od 45 hektara smanjila na 29,5 hektara. Prema toj analizi je vidljivo da je od 2010. godine počelo sa podizanjem zasada jagodastog voća, da se to intenziviralo u 2016. i 2017. Međutim, neregulisano tržište ploda jagodastog voća, pogotovo cijene i vezano za otkup, smanjilo je značajno površine i otkupene količine u 2017. i 2018. što se posebno odrazilo u 2019. godini, gdje prema našoj analizi pokazuje da je smanjenje intenzivnih zasada jagodastog voća za 30 do 35%. Dok su u 2018. godini poticaje na predate količine maline ostvarila 282 proizvođača sa ukupnom proizvodnjom od oko 282.000 kg maline, prošle su godine za proizvodnju od oko 180.000 kg poticaje ostvarila samo 182 malinara. Kako održati intenzivno malinarstvo, revitalizirati stare i podići nove malinjake, povećati kvalitetu proizvoda i konkurentnost na tržištu te osigurati tržište, pitanja su na koja su okupljeni pokušali naći odgovore i zajednički raditi u tom pravcu. Cilj današnjeg sastanka jeste da se zadrži stanje malina na području opštine Kakanj koje je bilo u prethodnoj godini. Cilj današnjeg sastanka da se zbliže proizvođači malina sa kupcima, da se pokuša odrediti cijena maline, da se pokušaju odrediti rokovi plaćanja, da se riješi izmirivanje kantonalnog posticaja, jer je kantonalno ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu ZDO kantona najavilo da će kantonalni posticaj imati pravo da ostvari samo proizvođači malina koji budu svoje maline plasirali, odnosno predavali kupcima sa područja ZDO kantona. Sastanak je bio prilika i za stručnu edukaciju profesora Adnana Maličevića na temu proljetni radovi u plantažama malina za visok prinos i kvalitet ploda. Posebno je ukazano na vremenske prilike, neuobičajene za ovogodišnje doba i tretman malinjaka u takvim uslovima. Suština je da bez obzira bila dobra cijena ove godine, počela biti ekstremno dobra ono da budu zadovoljni, neće biti maline kao što je nekad bilo. Nekoliko je ključnih faktora. Prvi je oni koji su iskrčili, drugi oni koji su zapustili zasade i treći je faktor vremenske prilike s kojima se mi ne možemo boriti. Mi trebamo prilagoditi tu proizvodnju ovim vremenskim uslovima. Naravno, tu treba jako puno znanja, tu treba jako puno iskustva i ono što je najvažnije, moramo promijeniti stav prema poljoprivredi. Ako je dedo tad na taj dan sijao ili sadio, mi više ne možemo tako jer vremenski uslov nam ne dozvoljavaju. U cilju traganja za rješenjima problema i zajedničkog nastupa na tržištu te prema nadležnim institucijama, malinari su formirali novo udruženje pod nazivom Kakanjski malinari. Podršku njihovom radu i ove godine daće općina Kakanj u vidu različitih poticaja razvoju proizvodnje.
Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona u ovogodišnjem budžetu opredijelilo je sredstva u iznosu od 1.430.000 maraka za zapošljavanje i samozapošljavanje pripadnika branilačke populacije. Vlada je na posljednjoj sjednici usvojila dva programa utroška sredstava ovog ministarstva, prema kojima je za zapošljavanje predviđeno 400.000 maraka, a za samozapošljavanje 870.000 maraka. Programi se implementiraju u saradnji sa nadležnim gradskim i općinskim službama za boračko-invalidsku zaštitu, a javni pozivi će biti raspisani iduće sedmice. Federalno ministarstvo za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata na službenoj web stranici ministarstvo objavilo je dopunjeni jedinstveni registar boraca u skladu sa odredbama Zakona o pravima demobilisanih branilaca i članova njihovih porodica. Trenutno na službenoj web stranici ministarstva dostupni su podaci o broju pripadnika Oružanih snaga Republike BiH po komponentama, odnosno ko je bio pripadnik Armije Republike BiH, MUP-a Republike BiH, HVO-a, pozadinskih jedinica poput civilne zaštite, nenamjenske industrije i sl. Do sad je u registar uneseno ukupno 490.917 branilaca i prema trenutnim brojkama 341.551 su bili pripadnici Armije Republike BiH, 149.252 su bili pripadnici HVO-a, a 114 pripadnici HOS-a. U narednom periodu bit će uneseni i preostali podaci o korisnicima. U zadnjoj epizodi dokumentarnog serijala O nama sa nama, koji nezavisna televizija realizuje uz podršku Američke ambasade u Bosni i Hercegovini, razgovarali smo sa predstavnicima nevladinog sektora i medija o jako važnim pitanjima koja se tiču osoba sa invaliditetom u našoj zemlji. Mediji su važan segment u ukupnom životu današnjice. Svjesni te činjenice, nezavisna televizija IC realizirala je projekat o poboljšanju zastupljenosti osoba sa invaliditetom u medijima. Cilj je bio da doprinesemo promjeni načina izvještavanja u medijima osobama sa invaliditetom, kao i uspostavljanje partnerskih odnosa sa nevladinim sektorom koji okuplja i brine o ovoj kategoriji. Moram naglasiti da smo u 5 realiziranih dokumentarnih reportaža dali priliku osobama sa invaliditetom da govore o svom životu. Dali smo im priliku da oni sami budu urednici u tim emisijama, da sami biraju sagovornike i mjesta snimanja. Nadamo se zaista da smo ovim projektom bar djelimično doprinijeli boljem položaju ove kategorije u društvu. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona obavještava zainteresirane kandidate da je rok za prijavu na konkurs za dodjelu stipendija redovnim studentima prvog i drugog ciklusa studija s prebivalištem na području Zeničko-Dobojskog kantona za akademsku 2019-2020. Godinu produžen do 12. marta ove godine. Direktor Fondacije Mozaik Zoran Puljić i menadžer Mozaik Impact Inkubatora Dženan Šarić posjetili su općinu Žepče, gdje su s općinskim načelnikom razgovarali o proširenju saradnje između Fondacije Mozaik i općine Žepče po pitanju zajedničkog ulaganja u mali biznise na području ove općine. Tema razgovora se odnosila na poboljšanje postojećeg programa podrške za registraciju i poboljšanje poslovanja koji će dodatno biti prilagođen malom poduzetniku, odnosno da se uvezivanjem općinskih resursa i resursa Fondacije Mozaik traže relevantnija rješenja za pokretanje ili širenje postojeće djelatnosti. Članovi radnog tijela za pripremu prijedloga projekta javno-privatnog partnerstva Toplifikacija Breze i daljinsko zagrijavanje općine Breza obnovljivim izvorima toplotne energije iz artijskog izvorišta Sedra u maloj sali lokalne samouprave održali su sastanak Potencijalni projekat planiranje srednjoročnim planom potencijalnih projekata općine Breza za period od 2018. do 2020. godine. Kompanija Eneko Ekološki sistemi Bijeljina iskazala je interes za učešćem u realizaciji projekta, čiji je cilj uspostavljanje modernog, održivog i fleksibilnog toplifikacionog sistema koji će korisnicima smanjiti zdravstvene tegobe.
Gradski trg Radakovo nalazi se u naselju Radakovo u Zenici, okružen stambenim zgradama R3 i poslovnim prostorima koji se nalaze u neposrednoj blizini glavne saobraćajnice. Ukupna površina trga iznosi oko 3383 metra kvadratna. Trg Radakovo je prvi trg koji je uređen na način da je onemogućen prolaz za dostavna vozila, vozila stanara i parkiranje vozila, popločavanjem i postavljanjem elektropneumatskih stubića, kao i postavljanje fiksnih stubića u pasažima. Osim toga, na trgu je već urađeno dječje igralište, a planirano je i uređenje zelenila i popratnog sadržaja. Toliko u vijestima. Hvala na pažnji i doviđenja.